U svečanoj sali Univerziteta u Kragujevcu Miroslav Kočić održao je predavanje na temu pojava društvene kompleksnosti i izgradnja zajednice tokom neolitskog perioda u mikroregiji Gornje Gruže. Predavanje je obuhvatilo rezultate arheoloških istraživanja obavljenih u Gornjoj Gruži, što je deo Kočićevog doktorskog rada koji je odbranio na Univerzitetu u Pittsburghu. Ovo predavanje će najverovatnije poslužiti kao početak ciklusa jednog predavanja, naročito naučnika povratnika koji se vraćaju ovde i predstavljaju svoj rad. A što se tiče baš večerašnje teme, pokrivamo taj period neolita i neolitizacije Gornje Gruže i Šumadije generalno i društvene organizacije tih prvih sedentarnih zemljoradničkih grupa koje naseljavaju i pojavu jedne fascinantne civilizacije, to jest vinčanske kulture, koja se na ovom prostoru javlja negde oko 5400. godine pre nove ere. Dakle, pričamo o periodu par hiljada godina pre izgradnje piramide. Istraživanja na lokalitetima u Šumadiji su plod saradnje Zavoda za zaštitu spomenika kulture Kragujevac i Univerziteta u Pittsburghu. Vinčanska kultura tako se proučava već nekih 100 godina na prostoru Srbije, međutim i dalje postoji toliko nepoznanica i toliko novih stvari koje otkrivamo svakim danom, naročito pojavu i upotrebu novih metoda istraživanja. Do sada je evidentirano 27 arheoloških lokaliteta, od kojih su 23 do sada bila nepoznata. Po rečima doktora Kočića, cilj je da u narednom periodu istraživanja budu nastavljena i proširena na druge lokalitete.